Mladi su jedna od najosjetljivijih kategorija u društvu i njima je potrebna stalna podrška i pomoć odraslih kako bi pravilno razvili svoje potencijale i time doprinijeli napretku društva i zajednice u kojoj žive, a grad Tuzla, kako ističe gradonačelnik Tuzle dr. Zijad Lugavić, podstiče i podržava aktivnosti mladih u zajednici kroz više aktivnosti i segmenata. Ako uzmemo segment, recimo, privrede, tu podržavamo mlade kroz nekoliko linija, direktnih linija podrške iz budžeta grada Tuzle. Prva od tih linija jeste podrška kroz program Start-up, odnosno siguran start novoregistrovanim kompanijama, gdje pomažemo novoregistrovane kompanije u prvoj i drugoj godini njihovog rada. Prošle godine smo uvećali sredstva za 50.000 konvertibilnih maraka, što je za nekih 17%, ove godine smo još za 30%, znači još za 10%, to ukupno 27% u dvije godine. Prošle godine smo ostvarili još dodatni iskorak gdje smo podržali u tom segmentu 232 novoregistrovane kompanije, od kojih su 124 bile u oblasti poduzetništva mladih i ženskog poduzetništva, jer dajemo dodatne bodove na poduzetništvo mladih i ženskog poduzetništva, jer želimo da napravimo tu najveće iskorake. Evo, napravili smo, hvala Bogu. Zatim, upošljavanje ranjivih kategorija je druga linija podrške gdje smo također povećali sredstva u odnosu na 2022. godinu i gdje smo prošle godine podržali 15 kompanija za zapošljavanje ranjivih kategorija. Gradonačelnik Tuzle posebno naglašava saradnju sa nevladinim i međunarodnim organizacijama te da već duži niz godina sarađuju sa fondacijom Impact iz Sarajeva u oblasti razvoja preduzetničkih ideja. U tom kontekstu protekle dvije godine smo imali i taj benefit da smo jedini u Bosni i Hercegovini imali Tuzlanski kanton, dva ministarstva kada se priključila nama u realizaciji ovih ideja. Tako da smo prošle godine sa dva ministarstva, dakle nama i Impactom, održali preko 50 mladih je prošlo edukaciju razvoja poslovnih ideja, a njih 29 je registrovalo obrte i podržani su iz budžeta, čini se, do 6.000 konvertibilnih maraka po jednom obrtu. Tako da i za to obezbjeđujemo sredstva, da mlade edukujemo, da registruju djelatnost i da počnu da privređuju. Dakle, 29 kroz taj projekat. 21 dodatni obrt je registrovan kroz Međunarodnu organizaciju rada, ILO projekat, koji je finansiran od strane Evropske unije. Tu smo imali isto tako, čini mi se, do sada oko 40 njih koji su prošli edukaciju, a 21 je registrovalo obrt i podržali smo ih kroz taj projekat. Opet mlade osobe. Također, kroz ovaj projekat sa Međunarodnom organizacijom rada, prošle godine smo realizovali veliki niz prekvalifikacija u srednjim školama za dobijanje novog znanja, novih ključnih sposobnosti i zapošljavanja kod poslodavaca, gdje smo potpisali jedan sporazum o lokalnom partnerstvu za zapošljavanje sa privrednicima. Mi smo platili prekvalifikaciju mladih nezaposlenih osoba, a privrednici su ih nakon toga primili u svoje kompanije na posao i tu smo uradili, čini mi se, 30 osoba da nam je prošlo kroz ovaj ciklus, opet mladih osoba. Ove godine smo dobili još jedan projekat sa Muslim Aidom, nabavke 20 plastenika za mlade osobe koje sad pripadaju socijalnim kategorijama stanovništva. Prije dvije godine smo radili, ovaj projekat bio je veoma uspješan, tražili smo prošle godine, ali nismo mogli dobiti svake godine, pa evo ove godine smo ponovo prošli, dakle 20 plastenika od 100 kvadrata za mlade nezaposlene osobe koje pripadaju socijalnim kategorijama stanovništva, plastenik sa svom opremom i sa sadnim materijalom. Od jednog plastenika od 100 kvadrata jedna porodica može da živi godinu dana ako se fino potrudi da to sve obrađuje kako treba bez ikakvih problema. Tako da i tu radimo projekte sa mladima.
Aktivnim uključivanjem mladih u kulturne organizacije i programe kulture kao kreatore ili aktivne realizatore stvara se prilika za kreiranje kulturnih navika. Za grad Tuzlu veoma je bitan i ovaj dio života mladih ljudi, te kako navode, podržavaju veliki broj nevladinih organizacija kao i manifestacija. Veoma smo ponosni što od prvih dana podržavamo pozorište mladih, koje radi fantastičan posao, ne samo za grad Tuzlu, nego za čitav kanton, čitavu regiju, gdje imamo mlade iz čitave regije koji dolaze i prođu tu edukaciju pozorišta mladih. Mi smo im ustupili prostor, mi podržavamo i financijski. Sada su otvorili srednju umjetničku školu, dakle napravili su još jedan iskorak, opet za mlade. Zatim omladinski resursni centar koji rade prelijepe aktivnosti za mlade. Zatim naša kuća Plamena mira, gdje imamo nekoliko nevladnih organizacija koje se bave mladim, i iz čega je proizašao i Balsika, naš orkestar, koji su prepoznatljivi u čitavoj Evropi i svijetu i koji nema gdje ne idu, ne druže se i ne sviraju zajedno. Gori imamo i Astro kutak, dakle, gdje gledaju sazvijeđa, zvijezde, i neki dan su mi donijeli slike. Ja sam mislio da su skinuli sa National Geographic, međutim, oni su rekli da su to oni slikali svojom opremom, što sam se ja stvarno iznenadio. I imamo toliko mladih entuzijasta koji se bave tim, i evo odlučili smo da na Zelenom kamenu na Staroj Majevici krenemo izradu jednog projekta izgradnje observatorija, koji će biti prvi u ovom dijelu Balkana, sa edukativnim centrom, opet za mlade. Zatim imamo Interbifep, imamo Kaleidoskop, dakle festival mladih koji se održava u Tuzli negdje u junu mjesecu, 4 dana. Mi organizujemo najveća imena iz svijeta hip-hop, pop, metal, muzike, i dođe nam iz čitavog Balkana i Evrope negdje oko 7 do 10 hiljada mladih ljudi koji se druže ovdje. Bit centar, inkubator centar, sam to spomenuo. Zatim je još veliki broj manifestacija koje podržavamo, gdje imamo ajde i mlade i stare kroz ljeto, recimo u Tuzli, gdje podržavamo njihove nastupe i kroz kulturno-umjetnička društva. 3 imamo velika ovdje, Učo, Cerić i Panonija, koje podržavamo iz budžeta i njihove manifestacije, gdje je najveći broj njihovih članova iz kategorije mladog stanovništva. Zatim, sa našim univerzitetom puno radimo, i sa rektoricom, na velikom broju manifestacija smo zajedno, gdje opet podržavamo naše mlade. Često razgovaramo i sa školama, elektrotehničku školu imamo, koja je napravila ogroman iskorak, recimo u oblasti automatike i robotike, gdje imamo jednu grupu učenika, ali i nastavnika, entuzijasta, koji sa malo prave puno i ostvaruju prestižne nagrade i na evropskom i na svjetskom nivou, a što pokazuje koliki kapacitet Tuzla i Bosna i Hercegovina ima u mladim. Samo trebamo im se malo više posvetiti nego što se do sada posvećujemo. Grad Tuzla je usvojio strategiju za mlade za period od 2017. do 2026. godine sa akcionim planom, kao još jedan dokaz opredjeljenosti gradske uprave da žele biti partneri mladima i s njima graditi budućnost Tuzle i naše države. Međutim, gradonačelnik ističe da su kroz izradu ove strategije ustanovljeni i veliki problemi u obrazovnom sistemu. Imamo neusklađenost smjerova koji trenutno postoje i u srednjim školama i na fakultetima spram potreba tržišta rada. To je nešto što mi moramo što prije da krenemo i da promijenimo. Uz to, paralelno nam ide
i problematika koja je vezana za nepostojanje ili postojanje, ali u veoma malom obimu praktične nastave u srednjim školama i fakultetima. Mislim da su ovo dvije ključne smjernice i dva ključna koraka i iskoraka kako bismo obezbijedili kompetentne kadrove kada završe školu, kadrove koje tržište traži i koje treba privredi, i onda imamo win-win situaciju koju, ako mi definišemo obrazovni sistem spram potreba tržišta, onda ćemo imati, pa ja ću se slobodno vratiti na onaj socijalistički sistem kada vi, kada završite školu, čeka vas posao. I vi ste imali motiva zbog čega idete u školu, zbog čega idete na fakultet. Sada trenutno nemate. Ali ako napravimo ovakav sistem u našem obrazovanju, onda će svako dijete, svaki student znati kada upiše fakultet taj smjer, koji su to poslodavci koji trebaju njegovo znanje. I imat će motiva da zna kad završim to, ja imam 5 kompanija u kojima mogu da radim. S jedne strane. A druga win situacija jeste da će obrazovni sistem i država obezbijediti privredi kadrove uvijek za narednih 10 godina. I da će privreda biti sigurna da neće ostati bez radne snage. Jer naša privreda ako ostane bez radne snage, onda ona doživljava kolaps. A bez privrede, rekli smo, nema ekonomskog razvoja. Bez ekonomskog razvoja nema lokalnog razvoja. Bez lokalnog razvoja nema gradova, bez gradova nema države. Dakle, vidite kako je sve povezano. Dakle, što prije napraviti smjerove za potrebe tržišta. Jel, evo sad primjer, vi završite za varioca nekog, a taj varioc ne treba nikom na tržištu. Jel, treba neke nove vrste varilaca i onda vi morate da platite, ja mislim, ide do 10.000 maraka prekvalifikacija za, da bi bili konkurentni na tržištu, a otkud vama 10.000 maraka, vi tek završili 3 godine srednje škole. A to treba privredi. I opet kad ne trebaju nam Nepalci, Indijci, mi možemo sve završiti na ovakav način kod nas. I biti sigurni da će nam privreda ići još bržim koracima naprijed, ostvarivati još veći obim proizvodnje, zadovoljavati tržište Bosne i Hercegovine, proizvoditi viškovi iz vodstvih i na takav način pumpavati novi i svježi kapital u našu državu. Imamo neiskorištenost neformalnog obrazovanja. I još jedan problem za mlade osobe. Zbog čega? Pa zbog tog, vi kada idete na intervju, kada aplicirate za neko radno mjesto, ma treba vama i to neformalno obrazovanje da vas neko uputi kako ćete vi, u kojem pravcu ići, kako ćete se ponašati, da vam da još neke dodatne vještine u smislu komunikologije, u smislu rada, evo, no, formalno i neformalno u Excelu, u Wordu, u PowerPointu, zavisi gdje idete, vi možete kroz neformalno obrazovanje da naučite raditi u Wordu i Excelu. Znači, da ne morate imati nikakav certifikat. Recimo, a povećat će vašu konkurentsku prednost na tržištu u odnosu na neke druge. Univerzitet u Tuzli je jedna od najstarijih visokoobrazovnih ustanova u Bosni i Hercegovini. Od samog osnivanja ostvaruju odličnu saradnju sa upravom grada Tuzle, koja je uvijek podržavala aktivnosti univerziteta i njegovih članica kroz aktivnosti i manifestacije koje organizuju. Krajem prošle godine gradonačelnik Lugavić je uručio urbanističku saglasnost koja označava početak aktivnosti u procesu gradnje ambicioznog projekta modernog kampusa Univerziteta u Tuzli. Univerzitet je krenuo sa izgradnjom kampusa, što je, mislim, od ključne i presudne važnosti i značaja za razvoj daljeg univerzitetskog i akademskog obrazovanja u Tuzli, Tuzlanskom kantonu. Mislim da će izgradnja kampusa koja treba da počne ove godine još više unaprijediti kvalitet i nastavnog procesa, a i kvalitet uslova u kojim studenti i studentice studiraju.
U tom kontekstu je grad Tuzla od početka bio uključen, jer se ovaj kampus radi na području bivše kasarni koja se nalazi u gradu Tuzli i planirano je da ove godine otpočne uređenje zgrada koje već postoje za 4 fakulteta koji treba prvi da pređu u naš kampus. I ja vidim tu sliku američkih kampusa gdje imate gradove sa 5000 stanovnika koji žive tu i sa 50.000 studenata. E ja tako vidim taj naš kampus, kao jedan grad mladih, grad studenata koji će gore živjeti, raditi. Kampus koji će dati sasvim jednu novu dimenziju našem gradu i našem kantonu i gdje ćemo stvoriti uslove da još više privučemo i razmjenjujemo studente, da privučemo još veći broj stranih studenata, stranih profesora, a isto tako da naši profesori idu na druge univerzitete i druge fakultete zajedno sa studentima, što se već u određenoj mjeri radi kroz Erasmus Plus projekat, ali mislim da će ovaj kampus dati sasvim jednu novu dimenziju u tom kontekstu. E, šta je tu interes još grada Tuzle? Interes grada Tuzle je da kroz ovakvu saradnju i bržu realizaciju ovog projekta se oslobode prostori fakulteta, odnosno prostori zgrada u kojim sada borave fakultete koji su gradski. E, nama se tu sad otvara još jedna nova mogućnost, a to je da u ovim objektima nastavimo širiti start-up programe i tu ćemo otvoriti mogućnosti da studenti koji završe fakultete mogu da osnuju djelatnost i mi im po povoljnim cijenama ponudimo prostor za obavljanje djelatnosti u fakultetima gdje su oni tada studirali. I mislim da je ovo veoma značajan korak i veoma značajna veza. Naravno, mi smo tu na svakodnevnoj osnovi povezani sa rektoricom i sa dekanima i sa prorektorima i profesorima na fakultetu kroz obilježavanje različitih datuma i događaja, ali je bitno da pokažemo jedinstvo posebno kod obilježavanja značajnih datuma za naš grad i značajnih datuma za našu državu Bosnu i Hercegovinu. Ali isto tako koristimo resurse univerziteta prilikom izrada strategija, akcionih planova ili bilo kojih drugih strateških dokumenata, jer mislim da moramo još ovu vezu napraviti da ona bude još čvršća i još produktivnija. Grad Tuzla je u periodu od 2020. do 2022. godine za prioritetne oblasti utvrđene strategijom za mlade izdvojio 3.455.000 konvertibilnih maraka, što pokazuje da je grad Tuzla partner mladima u zajedničkoj gradnji prosperitetnije budućnosti na području grada Tuzle i Bosne i Hercegovine.